Opera Lennon govori o Lennonovoj smrti, trenutku njegove smrti u New Yorku na cesti kad ga je ubio Mark Chapman, te u sljedećim činovima gledamo sve njegove najbitnije odnose u njegovom životu. To je dramaturgija izmjenjivanja brzih slika u trenutku smrti, što mnogi ljudi kažu da se događa. Mene ne intrigira smrt Johna Lennona, mene intrigira taj neki pozitivizam koji danas možemo čitati kao lažni pozitivizam, a tada je stvarno bio mainstream ideja. Nema niti jednog citata Beatlesa u operi, zato što je gospodin Josipović tako odlučio i želio se problematski baviti Lennonovom smrću i reakcijom svijeta na tu smrt. Smatram da je John Lennon danas potpuno nemoguć. Ako se i pojavi, bit će ismijan. Recimo da je John Lennon danas napiše Can't Buy Me Love, ja mislim da to ne bi prošlo ni na Eurosongu.